Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Newcastle želi dovesti Coutinha i Griezmana za 240 miliona eura. Aubameyang bi karijeru mogao nastaviti u Manchester City-u. Liverpool dogovorio transfer Time Wernera. Miralem Pjanić stiže u Barcelonu, Artur odlazi u Juventus. Iza nas je izuzetno zbudljiva fudbalska sedmica, dolazak saudijskog princa u fudbal nekako je unio novi nemir i nove transfer špekulacije. Tu su i priče o nastavku sezone, sve izvjesnije kako će se sezona uskoro nastaviti. Prije samog početka pregleda sedmice obavezno ga lajkujte, idemo sad na najnovije vijesti. Mohamed bin Salman je prošle sedmice kupio Newcastle, ove sedmice su već počele špekulacije oko kupovine igrača tog kluba. Navodno su prve mete dva igrača Barcelone, Felipe Coutinho i Antoine Griezmann. Za ova dva fudbalera saudijski princ navodno spreman izdvojiti čak 240 miliona eura. Pored njih dvojice Newcastle želi dovesti igrača Real Madrida, Luku Modrića. Modrić je čak 2008. godine trebao preći u Newcastle, međutim tada je transfer propao pa je on prešao u Tottenham. A sada bi ga Newcastle mogao dovesti za oko 30 miliona eura. Aubameyang je čelnicima Arsenala već iznio svoje namjere o napuštanju tog kluba. Sa druge strane, Aguero želi napustiti City i vratiti se u Argentinu. Sve to je ove sedmice pokrenulo lavinu špekulacija kako će Aubameyang kariju nastaviti upravo u City-u. Navodno Arsenal traži 60 miliona eura, što City-u nikako neće predstavljati problem. Ove sezone je pažnja sve privukao Adama Traore, pa će se tako ovog ljeta zasigurno dosta pričati o njemu. Engleski mediji ove sedmice pišu kako su u ratu za Traorea Liverpool i Arsenal. Navodno je gotovo pa izvjesno kako će on napustiti Wolvese, a cijena transfera bi trebala iznositi između 60 i 80 miliona eura. Prema pisanju engleskih medija od ove sedmice poznat je novi klub Viljana. Njemu na kraju sezone ističe ugovor sa Chelseajem, te bi on prema trenutnim navodima kariju trebao nastaviti u Liverpoolu. Liverpool je navodno ponudio najbolje uslove Brazilcu, te bi on trebao biti Klopova zamjena za Salaha i Manea. Za timu Wernera se već nekoliko godina interesuju brojni europski klubovi. Ove sedmice njemački Bild piše kako je taj transfer završen, te kako će on uskoro postati novi igrač Liverpoola, a cijena bi prema pisanju Bilda trebala iznositi 50 miliona eura. Prošle sedmice senzacionalne vijesti oko transfera Mbappea u Real, ove sedmice novi demant iz Francuske. Francuski mediji navode kako Paris Saint-Germain ni pod koju cijenu neće prodati Mbappea Realu, te kako će radije sačekati da on kao slobodan igrač napusti Pariz. U slučaju da se to desi, Mbappé bi tek 2022. godine mogao napustiti Pariz, s obzirom da mu tada ističe ugovor. Nove vijesti ove sedmice i za Neymara, navodno mu je Pariz ove sedmice ponudio novi ugovor sa godišnjom platom oko 50 miliona eura. U slučaju da Neymar želi preći u Barcelonu, on će morati pristati na platu manju za čak 30 miliona eura, jer je Barcelona mogla ponuditi godišnje oko 20 miliona eura. Tako da je Neymar ponovo na potezu i Neymar će ponovo birati Barcelona ili Paris Saint-Germain. Rat jedan ovog jutra donosi nevjerovatne vijesti. Barcelona i Juventus su navodno u pregovorima oko razmjene igrača. U Juventus bi trebao krenuti Artur Melo, dok putem Barcelone ide Miralem Pjanić. Koliko istine ima u ovome i da li će se ovaj transfer realizovati, svakako ćemo saznati u narednim sedmicama. Ove sedmice sa Barcelona se povezuje još jedan fudbaler, a to je fudbaler Ajaxa Nicolas Tagliafico. Junior Firp ove sezone nije zadovoljio u Barceloni, pa su tako Katalonci u potrazi za novim lijevim bekom. Transfer Nicolasa Tagliafica ne bi trebao biti skuplji od 30 miliona eura. Barcelona ove sedmice donijela odluku o prodaji prava na ime stadiona, tako da se Camp Nou uskoro više neće zvati tako. Odnosno, trebao bi dobiti još neki novi dodatak na ime. Trenutno su igre za kupovinu prava brojne svjetske kompanije. U pitanju su naravno milioni, ono što svakako treba napomenuti jeste da će kompletan novac od tog sponzorskog ugovora biti doniran u borbi protiv koronavirusa. Za kraj još jedan transfer vijest, kao što smo i navodili, Real Madrid želi novog štopera. Ove sedmice ponovo se piše o njihovom interesovanju za Matisa de Lichta. Navodno Rayola želi svog klijenta vidjeti u Real Madridu. Za sada se još uvijek ne priča o cijeni, ali jasno da bi taj transfer trebao koštati iznad 80 miliona eura. U Realu de Lichta vide kao odličnu zamjenu za Sergija Ramosa. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sad pogledati tko je to igrač sedmice. Za igrača pregleda sedmice velikom većinom vaših glasova izabrali ste Kenija Dalglisha. Ponovo po bilo kom kriterijumu izaberite igrača pregledne sedmice. Idemo sad na centralno pitanje. Da li će Mbappe ipak preći u Real Madrid? Ove sedmice u glasanju učestvalo 1288 glasača, 69% glasača smatra kako će preći u Real Madrid, dok se 31% glasača ne slaže s tim. A centralno pitanje za narod sedmicu glasi: da li će Miralem Pjanić preći u Barcelonu? Link za glasanje kojeg imate u deskripciji, glasati možete do narpeka kada si narodni put gledamo, do tada veliki pozdrav i čuvajte se.